Danas naša sveta pravoslavna crkva slavi svešenog mučenika Januarija i druge s njim i svetog mučenika Teodora i druge s njim. Svešenog mučenika Januarija i drugi s njim. Ovaj svetitelj beše episkop u Kampaniji Italijanskoj. U vreme gonjenja Maksimijanova bi izveden pred sud i istjazavan raznim mukama koje on nezlobivo i trpeljivo podnošaše. Kad ga vrgoš u oganj, ogan se raskladi nevidljivom rosom i mučenik nepovređen stajaše posred ognja i poješe Bogu hvalu. Tada mu strugaše telo gvozdenim četkama da se kosti ne zabeleše, no mučenik nezlobivo i trpeljivo trpljaše. Gledahu muke mučenikove njegov đakom Faust i čteci Disiderije i plakahu za duhovnim ocem svojim. Tada i njih vezaše, pa zajedno sa episkopom u grad Puteolo dovedoše i u tamnicu baciše. U istoj tamnici behu Hrista radi i đakoni Puteolski, Prokul i Sosije i dva prosta čoveka hrišćanina Eftihije i Akution. Svih sedam baciše sutradan pred zverove, no zverovih se i ne dotaknuše. Tada ih sve mačem posekoše, a hrišćanin grada Neapolja prenosoše tajno telo svetog Januarija u svoj grad i čestno položiše u crkvu. Do dana današnjega bezbrojna čudesa pojaviše se na grobu ovoga svetitelja. Između mnogih čudesa zapamćeno i to da je jedna bedna udovica koji beše umro jedina sin, uzela iz crkve ikonu svetog Januarija i položila na svoga mrtvog sina, ridajući i moleći se svetitelju, i sin joj ožive. Česno postrada sveti Januarije 305. godine. Sveti mučenik Teodor i drugi s njim. Postrada za veru Hristovu u Pergi Pamfilijskoj, u vreme cara Antonina. Beše Teodor mlad i krasan licem. Kada ga namjesnik te oblasti izabra sa drugim mladićima, koji se imahu poslati na službu u dvor carski, Teodor se usprotivi i izjavi da je on hrišćanin. Beše zbog toga mučen raznim mukama, pa onda bače na oganj. No i zemlje provri voda i pogasi oganj. Namjesnik to pripisivaše nekim mađijama Teodorovim, a mučenik mu reče: "Nije ovo delo moje sile, nego Hrista Boga moga. Ako hoćeš da poznaš silu od tvojih bogova, naloži drugi oganj i baci jednog od tvojih vojnika, pa ćeš, nadam se, poznati silu njihovu i svemoć Boga moga." Htjede namjesnik zaista da baci jednog od vojnika, no oni ga u strahu moljahu da baci žreca Dioskora mjesto njih. Žrec pak moljaše da baci nekog idola Zevsa i ostali idole, pa ako su bogovi, onda će se lako spasti. A to Dioskor reče zato što već beše srcem obraćen Hristu, pošto vide čudo sa Teodorom. Saznav ovo, namjesnik osudi Dioskora na smrt i spali. Tako isto predade smrti Teodora i dva vojnika, Sokrata i Dionisija, i još Filipu, majku Teodorovu. Teodora raspeše na krst, na kome tek treći dan izdahnu. Sokrat i Dionisije biše kopljen probodeni, a Filipa mačem posečena. Svi biše uvenčani vencima slave u carstvu Hristovom. Caru jednom služim i drugom ne mogu, služim Hristu živom, Gospodu i Bogu. Tako Todor reče rimskom namjesniku, namjesnika gleda ko u krasnu sliku, pa ga poče najprej odvraćati tiho, no sva odvraćanja ostaše na liho. U ognjenoj peći s dvojicom drugova, Todorova usta prepuna psalmova. Bog hlađanom rosom strašni oganj poli, usred ognja Filip svog Gospoda moli. Da pre smrti majku jednom videt može, po milosti to mi još učini Bože. I majka se javi svom sinu u peći, jedno drugom reče što ima da reći. Filip u staricu namjesnik priziva, starica se njemu poslušno odziva. Zvao sam te, reče, da svetuješ sina, da se odrekne javno Nazarećanina i prizna bogove rimske caravine, ako želiš sinak da ti ne pogine. A Filipa reče:
Pre nego ga rodi, ja se molim Bogu, pomiluj Gospodi. I izvešće primih da ću doživeti svog sina raspeta za Hrista videti. I zato sam sada sprem smrti nemarna, za smrt nas oboje Bogu blagodarna. Rasuđivanje. Čuvaj srce, govorili su u starini opitni podvižnici. A otac Jovan Kroštatski u naše dane govori isto tako. Srce je fino, lako duhovno, nebesno po prirodi svoje, čuvaj ga. Ne obremeni ga, ne ozemljeni ga, budi krajnje uzdržljiv u jelu i piću i uopšte u telesnim zadovoljstvima. Srce je hram Boži. To raslit hram Boži, toga raslit Bog, 1 Korinćanima 3.17. Duhovni opit u starom dobu i duhovni opit u naše vreme, istovetanje, pod uslovom da je istovetno i veroispovedanje. Nebesno saznanje do koga su dolazili stari podvižnici ne razlikuje se od nebesnog saznanja do koga dolaze novi podvižnici. Jer kao što je Hristos isti danas kao i juče, tako ista i priroda ljudska. I što je glavno, isto je srce ljudsko, ista žeđ njegova i glad njegova, i ništa ga zasititi ne može do slava i sila i bogatstvo Božje. Sozrcanje. Da sozrcam vaskrslo Gospoda Isusa i to, kako On javljajući se apostolima javlja se svima nama, kako je njegovo vaskrsenje dokaz besmrtnog života, i blagovest o besmrtnom životu vascelom rodu ljudskom. Beseda o Hristu u srcu vernih. Da se Hristos useli verom u srca vaša. Efesima 3.17. Nema Hrista onaj koga ima samo na jeziku. Niti ima Hrista onaj koga ima samo na hartiji. Niti ga ima onaj koga ima samo na zidu. Niti ga pak ima onaj koga ima samo u muzeju prošlosti. Onaj ga u istini ima koga ima u srcu. Jer je Hristos ljubav, a presto ljubav je srce. Ako ti je Hristos u srcu, onda ti je On Bog. Ako li ti je On samo na jeziku, ili na karti, ili na zidu, ili u muzeju prošlosti, pa maga ti i nazivao Bogom, On je igračka za tebe. Čuvaj se tada, o čoveče, jer se niko ne može nekažnjeno igrati s Bogom. Srce je prividno telesen organ, no u njega se može useliti Bog. I kada se u njega useli Bog, ono je napunjeno i prepunjeno i ništa više u ne može stati. Ako li se pak u njega useli sav svet, bez Boga, ono ostaje prazno. Braćo, neka se Hristos vaskrsli živi Gospod, useli verom u srca vaša i srca vaša bit će napunjena i prepunjena. No On se ne može drugačije useliti u srca vaša do verom vaša. Ako li vere nemate, Hristos će ostati samo na jeziku vašem ili na hartiji ili na zidu ili u muzeju prošlosti. Kakva vam je korist od toga? Kakva vam je korist držati život na jeziku, a smrt u srcu? Jer ako držite svet u srcu, a Hrista na jeziku, držite smrt u srcu, a život na jeziku. Ne pomaže žedno voda na jeziku. Spustite živoga Hrista u srce i napojit ćete se istinski i osjetit ćete slast neiskazanu. O, vaskrsli Gospode, očisti srce naše od smrtonosnih gosti u njemu i ti se useli u njega. Da bi živi bili i tebe proslavili, Tebi slava i hvala vavek. Amin.